Dobro jutro svima. Hvala vam što ste se odazvali u ovakvom broju. Ovo je malo neobična izjava koja se tiče izjava za medije, a se tiče problema koji se tiče ulaza u Hrvatsku, naime oko jedne male općine koja praktički je zanemarena, a u principu je jako bitna, tim više što praktički pokazuje sav apsurd nereguliranih odnosa u Hrvatskoj. Od toga otkud se dobavlja struja, ko šalje kakve račune, ko obnavlja kakve ceste, gdje praktički se vidi sav jedan administrativni nered koji postoji unutar Hrvatske. Ja vam ne budem tu pričao puno detalja, nego bih tu prepustio riječ jednom od najmlađih načelnika u Hrvatskom, gospodinu Dini Blaževiću, pa će vam on malo više o tome popričati, pa ćete shvatiti praktički u kakvom džumbusu živi. Hvala lijepo, dobro jutro svima, zahvaljujem se poštovanim predstavnicima medija, zahvaljujem se saborskom zastupniku te gradonačelniku gospodinu Zurovcu. Hvala što su se okupili, kako je rekao i sam gospodin Zurovec, radi se o jednom problemu u samoj cesti koja je ulazak u Republiku Hrvatsku i u Karlovačku županiju, u dionici od 12,5 km državne ceste D6, koja je zadnje 2,5 godine u jednom jako lošem stanju, odnosno nemogućnost je upravljanje njima, veliki broj udarnih rupa koje se ne saniraju već nekoliko mjeseci i onemogućavaju kako lokalnom stanovništvu, tako i svim ostalim sudionicima u prometu, te su svakodnevna opasnost. Kao općine uputili smo nekoliko dopisa općina Ribnik te općina Žakanje prema Hrvatskim cestama te prema Karlovačkoj županiji. Odgovora nismo dobili, zašto se ništa ne poduzima po tom pitanju. Projektna dokumentacija u izradi, bilo je nekoliko sastanaka između Karlovačke županije te Hrvatskih cesta. Mi kao predstavnici jedinica lokalne samouprave nismo bili pozvani na te sastanke, te ne znamo o čemu se radi, u kojem smjeru to ide. Jedino što želimo da se ta cesta sanira, te da se omogući svim sudionicima normalan promet, te siguran promet, jer ipak je to ulazak u Republiku Hrvatsku, i želimo samo sigurnost kako za lokalno stanovništvo, tako i za sve ostale sudionike u prometu. Ako ima ovih pitanja vezano za tu temu ili možda za neku drugu, evo izvolite. Pardon, načelnik koje općine? Pa nas zanima vaš komentar na poreznu reformu. Danas ću biti svi detalji, ali kad se sve zbroji odnosno, to je nekako povećanje od možda par desetaka eura. Pa evo, što se tiče te same reforme, kao što sam već spomenuo i prije, moj komentar je da je to ništa drugo nego jedna mala kamuflaža pred ljeto, s obzirom da će nam porasti trošarine, tako da evo svima vama čestitam, bit će vam skuplji prijevoz, malo ćete više potrošiti na benzin, pa ćemo od vaše plaće ostati manje. Evo, to vam je pravi sukus priče. Što se tiče te famozne reforme, evo, vaše tvrtke plaćaju vjerojatno je porez na dobit, to je kod da ja kao gradonačelnik kažem evo oslobađam vas poreza na dobit, ne morate ga više plaćati. Znači ja nisam sebi ništa uskratio, ali sam uskratio primjerice državnom proračunu. Ovdje tu je obrnuto. Treba još malo neke stvari koje se dosta provlače zadnjih dana kroz medije isto tako malo raščlaniti. Naime, Hrvatska je strogo centralizirana država, što uistinu nije dobro. Znači 80% financija i financijskih tokova upravlja središnja država. Otprilike 15% toga odlazi na grad Zagreb, gdje se u osnovu nalazi većina tih državnih institucija, pa opet tu gledamo praktički da imamo ono centralizaciju, a svega 3-5% vam odlazi na ostale županije i gradove, znači sve, znači ostale diljem Hrvatske. Tako da praktički što se tiče tog poreza i prireza. Znači ja osobno podržavam da se naravno prirez makne, jer dobrim dijelom on prirez uvijek služi kao jedan opći prihod koji vi ne morate opravdavati, to jest morate ga opravdati, ali vi nemate tu specifično i taksativno navedeno što ga možete trošiti. I vam se trošio na plaće. Vi imate komunalne naknade, imate komunalne doprinose, naknade idu za održavanje, znači svih javnih površina, doprinose su one koji se plaćaju prilikom izgradnje, primjerice kuće, hale ili bilo čega drugoga. Tako da praktički da se tu radimo možda više nekako namjenski, jer se to išlo uvoditi reda općenito oko financijskog sustava, vjerojatno ne bi bilo toliko prigovora. Ali ovo to je ono, tipično, ja bih rekao, mazanje očiju. Sad da li to ima nekakvih dubljih reperkusija koje se tiču određenih gradova, ja to zaista ne ulazim. Osobno smatram da nameta ima stvarno puno, bez jako puno njih bi se moglo naravno živjeti i funkcionirati u Hrvatskoj, tako da ja tu ne vidim zaista problema od toga. Dobro, fokus više orijentiran na prirez, ali ovdje imamo i zadiranje mirovinski sustav, dakle manji doprinos
sezone s najnižim plaćama, što će nadomestiti država. Mi znamo da ono što se uprihodi kroz doprinose za mirovine i ono što se isplaćuje je ogromna razlika. Znači, produljujemo, istupno dobro za prezenose. Pa to vam je recimo ovako. Vi meni kažete, recimo, evo Dario, ti si meni jako simpatičan zastupnik, kupit ću ti automobil. Ali ću ja tebi naplatiti više benzin s kojim se ti voziš, tako da bi uopće mogla skupiti novce da ti kupim auto. To vam je na taj način. Znači, vi ćete povećati određene stvari, znači oko nameta unutar Hrvatske, kako bi se naravno to moglo pretočiti u neki drugi budžet. To je sukus priče. A izborne jedinice kako to komentirate? Pa ajmo mi prvo vidjeti formalno kako će to izgledati. Meni je iskreno falio malo dijalog sa svima, s obzirom da se tu ipak radi o tome da svi izlazimo na izbore. Naravno da tu imaju vladajući određeni luksus da nas ne konzultiraju oko toga, no na koncu vidjet ćemo kako će izgledati konačni nacrt. Vidim da je to puno probnih balona kroz medije, vidjet ćemo na koncu kako će to izgledati. No da definitivno te izborne jedinice nemaju smisla, primjerice ja dolazim u 7. izborne jedinice, mislim kakve veze ja imam tipa, da me niko krivo ne shvati sad sa nekakvim novim vinodolskim, a kakve veze ima neko iz novog vinodolskog, recimo sa dijelom Zagreba tipa Lučko. Znači, to nema, ajmo reći, takve fizičke poveznice, osim što možda neko ide nešto obavljati jednogodišnje ili ide na ljetovanje. Ali, realno, to prostorno-planski isto ne valja. Znači, nije isti broj glasova. Mi govorimo ustavno da svi imaju jednaka prava, realno nema. Znači, ako ćemo gledati baš sukus cijele priče. Zato tu i treba reforma i tu definitivno treba vidjeti da se na koncu evo težina glasa izjednači. A kako je model vi zagovarate? Pa što se tiče tog modela, treba naravno izjednačiti taj dio koji je vezan znači za brojnost glasova. Znači, ne može vam biti u jednoj izbornoj jedinici da vam ide 8000 ljudi, vam je dovoljno za mandata, u drugoj vam treba 15. Znači, to definitivno nije dobar model. Jedan smo model isto tako prikazali na našoj skupštini stranke, u kojem smo evo isto tako poveli malo evo širu raspravu, no na koncu kada bi gledali nekakvi savršeni svijet i kada bi mi gledali savršenu Hrvatsku, definitivno bi tu trebalo pogledati koliki nam broj zastupnika treba, da li bi to možda bilo dobro razmisliti jednoga dana o donjem i gornjem domu. To su recimo stvari koje bi trebalo ipak uširiti, proširiti, ajmo reći, napraviti malo veće okrugle stolove i sa pravnim stručnjacima, ali definitivno zvati i vladajuće i oporbu. Znači, to nije nešto što vam ja mogu sad na prst palac metodu odmah reći. Dobro, koliki je problem registra birača u kojem ima pola milijuna ljudi viška? Kako će se zapravo izbrojiti Pa evo, mislim da ste dobro tu zaključili, to definitivno je problem. Naime, i što se tiče tog popisa stanovništva i svega, mislim da se još uvijek tu pokušava malo tu izmanipulirati sa brojkama. Naravno, ja nemam tu nekakve dokaze, ali definitivno to je problem. Naravno, vi morate znati stvarno stanje na terenu da bi mogli izjednačiti te izborne jedinice. Ali ako vi netransparentno ne želite objaviti podatke, onda kako možete znati? Upravo to, kako smisla uopće ima prekrajanje koji se taj dio ne... Pa ako gledamo na ovakav pošten i korektan način, onda da, onda nema smisla. Ali ako vam je u cilju zadržati vlast i ako vam je u cilju zadržati broj mandata ili će povećati, onda ima savršenog smisla. Dobro,